Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine prepoznatljiva je institucija kulture od značaja za državu Bosnu i Hercegovinu, koja već više od 60 godina u kontinuitetu predstavlja centralnu instituciju u oblasti bibliotekarstva u Bosni i Hercegovini. Osnovana je 1945. godine Uredbom o Narodnoj biblioteci Federalne Bosne i Hercegovine, koju je potpisao tadašnji ministar prosvjete Ante Babić, a koja kaže da Narodna biblioteka u Sarajevu ima zadatak da svojim čitaocima omogući svestrano poznavanje života i kulture naših naroda, pojedincima i ustanovama omogući rad na području nauka i umjetnosti, pomaže osnivanje biblioteka i unapređivanje bibliotekarstva u Bosni i Hercegovini, a po sporazumu sa Ministarstvom prosvjete Federalne BiH. Zahvaljujući svom uspješnom razvoju, ova ustanova je dobila i univerzitetsku funkciju, što se pokazalo opravdanim, jer i danas glavninu njenih korisnika čine naučni radnici, profesori i studenti bosansko-hercegovačkih univerziteta. Međutim, tokom opsade Sarajeva, u avgustu 1992. godine artiljerijskim bombardovanjem vijećnice u plamenu je nestalo oko 90% kolekcija biblioteke, dokumentarnog svjedočanstva zajedničkog življenja naroda Bosne i Hercegovine. No, do danas ova znamenita institucija je uspjela obnoviti dio fondova, uključujući i rekonstrukciju zgrade u krugu bivše kasarne Maršal Tito, današnjeg univerzitetskog kampusa. Također, obnovljen je rad na tekućoj i retrospektivnoj bibliografiji BiH, osnovan veoma respektabilan centar za permanentno obrazovanje bibliotekara. Utemeljena je laboratorija za restauraciju i prezervaciju bibliotečke građe. Uspostavljena saradnja i članstvo u međunarodnim bibliotečkim asocijacijama. Potpisani su brojni sporazumi o saradnji sa narodnim bibliotekama zemalja regiona, a od aprila 2005. godine je i sjedište virtualne biblioteke BiH, koja je dio COBISS-neta.